Vlada Brčkog distrikta razmatrala informaciju pravobranilaštva u toku stečajnog postupka nad DD Novi Bimex. U Brčkom otvoren 17. kamp Civitasa koji je ove godine okupio više od 350 osnovaca i srednjoškolaca iz brojnih opština Bosne i Hercegovine. U Donjoj Skakavi kod Brčkog na upotrebu mladima ovog sela predat malofudbalski stadion vrijedan više od 100.000 konvertibilnih maraka. U studiju je večeras Dragan Đukić. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite Objektiv. Vlada Brčkog distrikta nastavila je danas 40. redovno zasjedanje na kome je između ostalog razmatrana informacija o realizaciji projekta zatvaranje kolektivnih centara. Također je razmatrana informacija pravobranilaštva o toku stečajnog postupka nad dioničarskim društvom Novi Bimex, a vlada je između ostalog prihvatila izvještaj i akcioni plan radne grupe za izradu procjene rizika od pranja novca i finansiranja terorizma u Bosni i Hercegovini. Vlada Brčkog distrikta donijela je danas odluku da Direkcija za financije uplati 15.000 konvertibilnih maraka za potrebe stečajnog postupka nad preduzećem za preradu plastike, mesa i konditorskih proizvoda DD Novi Bimex. Osim toga, vlada je donijela i zaključak da nadležna odjeljenja u saradnji sa pravobranilaštvom pripreme prijedlog da se riješi pitanje pravoslavnog groblja koje se nalazi na parceli ovog dioničarskog društva u stečaju. Zamjenik pravobranioca Velida Demirov rekla je da su sredstva predviđena za troškove čuvanja imovine, uplate određenih taksi, a troškovi se odnose i na redovno obavljanje djelatnosti Novog Bimexa. To redovno obavljanje poslova odnosi se na troškove čuvanja te imovine, troškove uplate određenih taksi koji će se takse se odnose na objavu konkursa, oglasa ili već oglasa o prodaji nekretnine i troškovi se odnose na redovno obavljanje djelatnosti DD Novog Bimexa, odnosno plaćanja režije za jedan poslovni prostor. Prema njenim riječima, taj iznos će naknadno biti vraćen na distriktu kada sve nekretnine koje su u vlasništvu DD Novi Bimex prodaju i kada se namire sva potraživanja. Govoreći o toku stečajnog postupka nad ovim akcionarskim društvom, Demirovićeva je napomenula da je on u završnoj fazi i da je sva imovina već procijenjena, ali da se čeka na odobravanje organa u stečajnom postupku. Kada bude odobrena ta procjena, onda će se ići na prodaju, na onakvu prodaju na kakvu se odluče svi sudionici u tom postupku, vjerovatno će to ići neko javno nadmetanje ili već zavisi kakva se odluka donese, a nakon toga shodno odredbama zakona o stečaju ta imovina kada se proda i kada se uplatiti određeni iznos iće namirenje stečajnih dužnika. Ona je podsjetila da je pravobranilaštvo kroz ovaj stečajni postupak došlo do saznanja da je jedna parcela od 6 duluma na kojoj se nalazi popunjeno pravoslavno groblje u vlasništvu Novog Bimexa. Iz pravobranilaštva preporučuju vladi i gradonačelniku da se taj problem riješi kroz ovaj stečajni postupak. Odnosno, mi smo predložili da se otkupe te parcele i ne samo to, nego da se uredi to groblje na način da se u skladu sa odredbama Zakona o komunalnim djelatnostima to groblje podvede pod dobro u općoj upotrebi i da se da na upravljanje. Zakonske mogućnosti po pitanju mogućnosti upravljanja su široke, te se groblje može dodijeliti nekom javnom preduzeću, crkvi ili da vlada upravlja njime. Nakon razmatranja informacije o realizaciji projekta zatvaranje kolektivnih centara i alternativnog smještaja, pružanjem javnih stambenih rješenja, vlada je usvojila zaključak u kome stoji da vlada trenutno nema politički kapacitet da donese odluku o statusu sredstava za kolektivne centre, te da se od Razvojne banke Savjeta Evrope zatraži produžetak roka realizacije kredita do kraja jula. Ukoliko do tada ne bude donesena drugačija odluka da se sredstva preraspodijele entitetima. U Šamcu je danas održana redovna skupštinska sjednica. Odbornici su razmatrali informacije o aktivnostima načelnika u periodu između dvije sjednice i o radu nekoliko javnih preduzeća. Među njima je komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, čiji je većinski vlasnik opština. S obzirom na to da su odbornici i članovi skupštine javno preduzeće Slobodna zona, danas se raspravljalo i o njihovom radu.
Skupština Šamca danas je usvojila informaciju o radu načelnika opštine Đorđa Milićevića u proteklih mjesec dana. On je odbornik informisao da je opštinska služba za lokalno-ekonomski razvoj pripremila 4 projekta, od kojih će 2 finansirati Vlada Republike Srpske. Dječje obdanište u Obudovcu u iznosu od 200.000 konvertibilnih maraka i asfaltiranje ulica u naseljenom mjestu Šamac u iznosu od 200.000 konvertibilnih maraka. Ja očekujem da će se iz dijela ovog klirinškog duga od strane Vlade Republike Srpske biti i ova preostala dva infrastrukturna projekta odobrena. Raduje me činjenica da je Vlada Republike Srpske zaista prepoznala aktivnosti koje smo vodili ovdje ovih 2 godine. Očekujem da će i u narodnom periodu biti te podrške i ono što želim da se zaista zahvalim i Vlade Republike Srpske i resornim ministarstvima. U okviru te tačke bilo je govora i o drugim infrastrukturnim projektima čija je realizacija u toku, između ostalog i o potpisanom ugovoru sa investitorom o izgradnji još jednog tržnog centra u Šamcu. Osim toga, na dnevnom redu našla se i tačka o radu načelnika u organima komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija AD, čiji je većinski vlasnik opština. Želim da iskažem jedno veliko zadovoljstvo svim aktivnosti koje su protekle 2 godine u tom preduzeću urađene, a s aspekta povećanja broja korisnika, preko 200 novih korisnika na vodovodnoj mreži u Šamcu koji svih ovih godina nisu plaćali vodu, reprogramirali smo dug od Poreske uprave, ne zaboravite da je tamo nasljeđen dug od 1.300.000 konvertibilnih maraka, da je tamo uzet kredit od 300.000 maraka po kamatnoj stopi od 9,95%, uspjeli smo s Pavlović bankom da restrukturiramo taj dug i da dobijemo povoljniji kredit. Odbornici su danas kao članovi Skupštine javnog preduzeća Slobodna zona razmatrali i njegovo poslovanje. Najbitnije jeste da je preduzeće smanjilo ukupne svoje obaveze prema dobavljačima, to jest izmirile su obaveze iz prethodnih godina koje su ostale neizmirene, povećala su svoja potraživanja, naplatu potraživanja od svojih klijenata i preduzeće je poslovalo sa dobitkom od nekih cirka 77.000 maraka. Također, ovo javno preduzeće vršilo je određena investiciona ulaganja u svoju opremu koja im je potrebna za održavanje komunalne djelatnosti i sredstava, nepovratnih sredstava koje su dobili od Fonda za zaštitu života. A Šamačka skupština danas je usvojila izvještaj o radu javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Šamac za 2017. i plan rada i finansijski plan za ovu godinu, te prijedlog odluke o uspostavljanju saradnje za obavljanje inspekcijskih poslova na području opština Šamac, Donji Žabar i Pelagićevo. Poslanik u Skupštini Brčkog distrikta Uroš Vojinović izjavio je da je uvjeren da će glavni odbor SDS-a na sjednici 1. jula poništiti odluku o njegovom isključenju iz stranke, donesenu na prijedlog povjerenika Brčanskog odbora SDS-a Mladena Bosića. Mom isključenju iz stranke nije prethodila procedura predviđena statutom i pravilnikom o disciplinskoj odgovornosti, niti su navedene činjenice kojima sam prekršio odluke SDS-a. Smatram da bi mi kao dugogodišnjem članu ove stranke, koji će to ostati u srcu bez obzira na sve odluke, trebalo omogućiti makar pravo na odbranu koje je priznato na svakom sudu, rekao je Vojinović Srni. On je dodao da je uvjeren da bi u tom slučaju odluka SDS-a bila potpuno drugačija, jer bi se potvrdilo da je u stvari isključen voljom samo jednog čovjeka. Vojinović je poručio da će u budućem političkom radu, bez obzira na sve odluke o njegovom stranačkom statusu, djelovati isključivo u interesu srpskog naroda u Brčkom. U nastavku evo i ostalih agencijskih vijesti sa širih BH prostora iz regiona. Vlada Republike Srpske utvrdila je na današnjoj sjednici set prijedloga zakona po hitnom postupku, čije izmjene i dopune će rezultirati povećanjem ličnih primanja svih zaposlenih u Srpskoj. Vlada je utvrdila prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o porezu na dohodak, prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o radu, prijedlog zakona o platama zaposlenih u organima uprave, prijedlog zakona o platama zaposlenih u Ministarstvu unutrašnjih poslova Srpske, navodi se u saopštenju iz Biroa Vlade za odnos se s javnošću. U setu zakonskih rješenja utvrđenih na današnjoj sjednici su i prijedlog zakona o platama zaposlenih u oblasti prosvjete i kulture, prijedlog zakona o platama zaposlenih u javnim službama i prijedlog zakona o platama zaposlenih u institucijama pravosuđa Republike Srpske. Pred sjedištem Savjeta ministara i zajedničkih institucija u Sarajevu bit će organizovani protesti ukoliko ne bude određena privremena lokacija za izmještanje migranata koji trenutno borave u nedovršenoj zgradi doma penzionera u centru Bihaća, izjavio je za Srnu
gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić. Zbog nekih međusobnih nesuglasica, jedna grupa migranata smjestila se u nedovršenu zgradu doma penzionera i sada ih tu ima 140 i svaki dan ih je sve više, što je primjetno u Bihaću. Mi tražimo da neko počne da vodi računa o ovim ljudima, naglasio je Fazlić. Prema njegovim riječima, ovo je problem Bosne i Hercegovine i Bosna i Hercegovina mora da vodi računa o tome. Zamjenik ministra bezbjednosti Bosne i Hercegovine Mio Krešić smatra da inertan odnos Bosne i Hercegovine u vezi sa ilegalnim migracijama dovodi do povećanja broja migranata, posebno u Unsko-sanskom kantonu, što će prirodno stvoriti migrantske centre u Bosni i Hercegovini. Naši susjedi su nam jasno poručili da se moramo uhvatiti u koštac sa ovim problemom. Hitno moramo granicu sa istočnim susjedima učiniti nepropusnom i tu ne smijemo birati metode, moramo pokrenuti sve resurse, uključujući vojsku, smatra Krešić. On je za Glas Srpske naveo da je u BiH prema zvaničnim podacima ušlo više od 7000 migranata, te da nije poznat identitet njih 95%. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač izjavio je danas da su pripadnici ovog ministarstva uključeni u zaštitu granice i da će biti angažovani još dodatni broj ljudi da bi bili spriječeni nelegalni ulasci migranata u Srpsku i BiH. S obzirom da je granica velika, bilo je pokušaja prelaska rijeka u čamcima. Veoma je teško zatvoriti granicu sa brojem ljudi koje imamo, tako da s vremena na vrijeme se pojavljuju migranti na nekim tačkama koje ranije nisu koristili, rekao je Lukač novinari u Banja Luci. On je istakao da se u sprečavanju migrantske krize mnogo više moralo i mora uraditi sa nivoa Bosne i Hercegovine. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske danas je posredstvom Agencije za agrarna plaćanja isplatilo 4.564.701 konvertibilnu marku za posticaje u poljoprivrednoj proizvodnji u tekućoj godini. Sa ovom uplatom za posticaje iz 2018. godine do sada je isplaćeno više od 15,5 miliona konvertibilnih maraka, saopšteno je iz resornog ministarstva. Komesar Evropske unije za transport Violeta Bulc poručila je danas u Sarajevu da nadležne institucije u BiH treba da definišu efikasne modalitete korištenja finansijskih sredstava Evropske unije za transportnu infrastrukturu. Veoma je bitna kvalitetna i blagovremena priprema projekata i tenderske dokumentacije, rekla je Bulcova novinarima nakon sastanka u sjedištu delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini sa predstavnicima entitetskih ministarstava, kompanija koje se bave izgradnjom transportne infrastrukture i ekspertima u toj oblasti. Ona je ocijenila da je ovaj sastanak bio veoma konstruktivan, te da je razvoj transportne mreže u regionu veoma važan jer daje zamah privredi i boljoj vezi među državama. Pratite Objektiv, centralnu informativnu emisiju Hit televizije. Na redu su ostale aktuelnosti sa lokalnih prostora. U Brčkom je danas otvoren 17. po redu Civitasov ljetni kamp koji je okupio 350 učenika i nastavnika iz više od 30 lokalnih zajednica Bosne i Hercegovine. Riječ je o učenicima osnovnih i srednjih škola, državnim prvacima praktične nastave građanskog obrazovanja. Dobra tradicija nastavila se i ove godine. 17. Civitasov ljetni kamp otvoren je u Brčkom. A kako to obično biva, u grad na Savi stiglo je 350 osnovaca i srednjoškolaca, njihovih nastavnika iz 30 gradova Bosne i Hercegovine. Svečano je bilo na otvaranju kome su, pored domaćina gradonačelnika Brčkog distrikta Siniše Milića te predstavnika Odjeljenja za obrazovanje, prisustvovali predstavnici Američke ambasade u Bosni i Hercegovini i organizatori kampa. Drago mi da se nastavlja ta tradicija održavanja ljetnjeg kampa u organizaciji Civitasa posvećenoj demokratiji i temama koje su vezane za demokratiju kroz naše obrazovanje, ne samo u Brčkom, nego i na prostoru cijele Bosne i Hercegovine. I čini mi se da je Brčko upravo ta sredina koja je zaslužila da bude domaćin jednog ovakvog projekta. Ovogodišnji Civitasov ljetni kamp u svom programu sadrži više radionica za učenike čiji cilj je razvoj praktičnih vještina participativne demokratije kako bi se pripremili za odgovornu ulogu aktivnih građana u demokratskoj državi, kaže Ivana Kešić, program menadžer Civitasovog ljetnjeg kampa. Jako je bitno da oni poznaju dimenzije demokratije, politike, političke strukture, da poznaju svoja prava, ali i odgovornosti i mehanizme zaštite tih prava. Ovaj kamp prilika je da razmijeni iskustva jer dolaze iz različitih dijelova Bosne i Hercegovine, ali svakako da se potaknu, da se bave nekim konkretnim temama. Da se učimo jednom interkulturalnom dijalogu, da se učimo demokratiji, jer naprosto to je
uslov opstanka i razvoja ovoga društva. Ljetnji kamp traje 5 dana. Pored edukativnih radionica za osnovce, srednjoškolce i nastavnike, planirani su i drugi sadržaji zabavnog karaktera, a sve to radi zbližavanja učenika i razmjene iskustava koja donose iz svojih sredina, kažu domaćini. Mogu reći da smo jako ponosni što je ovo lokalna zajednica koja omogućava svim našim učesnicima, prijateljima iz cijele Bosne i Hercegovine da se ovdje lijepo, sigurno osjećaju, da se druže i na kraju krajeva da donesu određene zaključke koje mi u narednom periodu iduće godine treba da sprovedemo svi zajedno. Civitasov ljetni kamp podržava se uz podršku Kancelarije za odnose s javnošću Američke ambasade u Bosni i Hercegovini i u saradnji sa kabinetom gradonačelnika Brčko distrikta i odjeljenjem za obrazovanje lokalne vlade. Funkcioner Brčanskog saveza za bolju budućnost i bivši zvaničnik vlade distrikta Ismet Dedejić danas je održao preskonferenciju nakon što je oslobođen svih optužbi koje su mu stavljene na teret u vrijeme dok je obavljao funkciju šefa odjeljenja za prostorno planiranje. Dedejić je izjavio novinarima da su optužbe protiv njega montirane s ciljem da se kao ličnost diskredituje i kriminalizuje. Ovom odlukom Brčanskog pravosuđa, izjavio je Ismet Dedejić tokom današnjeg obraćanja novinarima, zadovoljena je pravda, a za mene, moju porodicu i prijatelje, to je satisfakcija i zvanično priznanje da sam nevin optužen. Ovom odlukom definitivno je srušena jedna naručena, sramna optužnica montirana u oči zadnjih lokalnih izbora s ciljem ovog kriminalizovanja i kompromitovanja. Mediji su više navrata informisali koja je grupa ljudi u policiji i tužilaštvu i po čijoj tajkunskoj naredbi provodila ovu montiranu i ni jednim argumentom dokazanu optužnicu. Dedejić je rekao da su oni koji su mu to učinili moćni ljudi opasnih namjera. Namjera ovih silnika koji su preko noći zaposjeli tuđu imovinu, a neki četvrti grada, je bila da se dokopaju gradonačelničke funkcije i da svoje ljude instaliraju na visoke funkcije vlasti i tako postanu vlasnici grada i upravljaju životima sve siromašnijih građana Brčko-Distrikta BiH. Oni koji su vukli konce montaže ove afere su poznati, tajkuni sa opasnim namjerama koji su nastojali da prisvoje svu vlast i javna dobra Brčko-Distrikta BiH. Ismet Dedejić je izjavio da je crvena zastava za korumpirane bikove postao kada se javno pobunio protiv moćnika koji su za obračun s njim raznim privilegijama zadužili neke sumnjive kadrove u policiji i tužilaštvu. Dedejić ističe da je ovom odlukom Brčansko pravosuđe potvrdilo da nije podleglo pritiscima i da nije dio organizovanog kriminala, te da sudi prema principima vladavine prava. Bez obzira na podnesenu žrtvu zbog neovlaštenog uhođenja, gubitka radnog mjesta, vizuelnog i zvučnog praćenja, vršenja pritisaka na svjedoke da me lažnim iskazima terete, iznuđivanje lažnih izjava, ograničavanje moje slobode kretanja, montiranje optužnica kadrovima SBB i prijetnja članovima SBB-a da će biti uhapšeni ako slijede politiku SBB-a. Ja sam ponosan na mnoge projekte koje sam vodio i realizovao u svojoj dugogodišnjoj radnoj i političkoj karijeri. Od tih projekata, kaže Dedejić, građani distrikta imali su i imaju višestruku korist i dodaje da je posebno ponosan što je zajedno sa članstvom SBB-a dao doprinos u sprečavanju opasnog scenarija vođa brčanskog tajkunskog podzemlja. Ja lično, a i mnogi građani distrikta, očekujemo da će policija i tužilaštvo distrikta već jednom, umjesto montiranja političkih afera po njima nepodobnim pojedincima, otvoriti paket krivičnih prijava za krupni kriminal, za koje je javna tajna da u najdubljim ladicama čuvaju neke štitonoše kriminalizovanih tajkuna, koji su ovu zajednicu i njene građane oštetili za milionske iznose, pa sad neki od njih uz asistenciju njihovih pokrovitelja u policiji traže zdravstvenu dokumentaciju da su neuračunljivi. Ismet Dedejić dalje navodi da zbog takvih radnji i postupaka Brčko distrikt prednjači u kriminalu i korupciji u cijeloj Bosni i Hercegovini i šire. Zbog takvih radnji i postupaka distrikt je po ocjenama mnogih stranih domaćih agencija
prednjači u kriminalu i korupciji u Bosni i Hercegovini šire i to za posljedicu ima besperspektivnost za život i rad građana. Mladi i kreativni ljudi bježe iz ove sredine, sve zbog korumpiranih, mafijaških tajkuna i nesposobnih pojedinaca u vlasti koji nisu sposobni da obezbijede potreban razvoj i sigurnost za normalnu egzistenciju mladih ljudi u Brčkom. Ovaj bivši zvaničnik vlade Brčko distrikta rekao je danas novinarima da je upozoren da će i dalje biti na udaru montiranih afera. Dedejić kaže da se neće uplašiti i da će istrajati u davanju doprinosa u razvoju ovog grada, a posebno, kako je rekao, da se bori protiv sistemske korupcije i organizovanog kriminala. On naglašava da će pokrenuti postupak za sankcionisanje ove, kako je istakao, brutalne zloupotrebe. Sa svojim advokatskim timom pripremam krivične prijave protiv tih i normalno oštetni zahtjev za sve što sam pretrpio, mislim i sva maltretiranja koja sam doživio. Dedeć kaže da će, ako se to zataška, odnosno ako vinovnici ne budu sankcionisani, on nastaviti da se bori i da će o ovome obavijestiti sve domaće i međunarodne institucije da spasi građane od kriminalaca. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik danas je povodom obilježavanja 28. juna Vidovdana krsne slave Vojske Republike Srpske uručio odlikovanja zaslužnim pojedincima, kolektivima i organizacijama. Ordenom Krst Milosrđa za priznat dugogodišnji rad u zdravstvu i doprinos u razvoju zdravstvenih usluga, kao i liječenju pacijenata sa područja Republike Srpske, Dodik je odlikovao pukovnika Miroslava Vukosavljevića, zastupnika načelnika Vojno-medicinske akademije Beograd i doktora Dragana Ninkovića, specijalistu opšte hirurgije bolnice u Brčko distriktu. Za iskazanu ličnu hrabrost u borbi za slobodu Republike Srpske, predsjednik Republike odlikovao je medaljom majora Milana Tepića, poručnika Vojske Republike Srpske iz Brčko distrikta Jovicu Savića. A danas su u Loparama potpisani ugovori sa 5 korisnika programa oporavka od poplava kojeg finansira razvojni program Ujedinjenih nacija u saradnji sa vladom Republike Srpske i vladom Federacije Bosne i Hercegovine. Ugovorima je dogovorena izgradnja 5 kuća za porodice koje su izgubile krov nad glavom u poplavama i klizištima 2014. godine. Kroz ovaj program već je izgrađeno 48 stambenih objekata, a u planu je izgradnja još 40. Nakon 48 izgrađenih kuća u Loparama dobija još 5 porodica, a u skorijoj budućnosti u planu je izgradnja još 40 stambenih objekata. Nakon izgradnje planiranih 40, biće potpuno riješen problem svih porodica koje su svoje domove izgubili u poplavama ili klizištima, rekao je načelnik opštine Lopare Rado Savić. Danas smo sa prvih 5 porodica potpisali ugovore gdje je tu obaveza opštine, znači učešće od 5000 maraka, izgradnja potrebne infrastrukture, kao i obezbeđivanje placa za one koji nemaju svoj plac na sigurnom terenu. Srećni što su dočekali da opet imaju svoj dom, Živan i Dragica iz Lopara imaju samo riječi hvale za sve one koji su im pomogli. U vremenu dok se to dešavalo, izašli smo i opština nas je smjestila u Priboj, kolektivni smještaj ambulante dole u Priboju. I tu smo dosta bili. Sad smo mnogo zahvalni što su nam sposobili i da su nam ustanovili da nam se prave kuće. Znači mi ovo dobro, da imao sam ja kuće, ali odnijela u šelna, polomila sve. Tokom elementarnih nepogoda koje su zadesile opštinu Lopare od 2014. do 2016. godine, oštećeno je ukupno 410 stambenih objekata, čija je šteta procijenjena na oko 17 miliona konvertibilnih maraka, 355 stambenih objekata oštećeno je u klizištima, a 55 u poplavama. U nastavku objektiva ponovo smo u Brčkom. U Donjoj Skakavi, jugozapadno od Brčkog, danas je obilježeno Petrovo, svečanost kojoj je prisustvovalo više stotina stanovnika ovog i susjednih naselja. Tom prilikom građanima je na upotrebu predat stadion za mali fudbal, u čiju gradnju je uloženo 100.000 konvertibilnih maraka iz budžeta Brčko distrikta. U Donjoj Skakavi, kao i u drugim hrvatskim selima Brčko distrikta, događaji koji okupljaju veliki broj stanovnika zbog činjenice da
puno njih radi u zemljama zapadne Europe, nisu česte prilike. Posebno je ovdje imperativ zadržati što veći broj mladih na rodnoj grudi kako se stanovništvo ne bi dalje osipalo. Stoga nije slučajno da je baš na ovaj dan njima na korišćenje predat stadion za mali fudbal, ali i druge sportove koje se na njemu mogu upražnjavati. Učinili su to simboličnim presjecanjem svečane vrpce, zamjenik gradonačelnika Brčkog distrikta Anto Domić, potpredsjednik Brčanske skupštine Ivo Filipović te mjesni zvaničnici. Uvažavajući želju rukovodstva mjesne zajednice Donja Skakava da spojimo ugodno i korisno, danas na Petrovo, na blagdan veliku svetkovinu katolika, da otvorimo simbolično i ove terene malih športova, što danas to i činimo, i nadamo se da ovo svijeta što tu živi, da će ih moći koristiti za različite prigode mladi, da sve vrijeme krate ovdje, ali isto tako ovo je prigoda i za neke druge društvene događaje. Ovaj sportski objekat samo je jedan od sadržaja koje praktikujemo da bismo ovim ovdje ljudima stvorili što bolje uslove da svoju egzistenciju projektuju u rodnom mjestu. U današnje vrijeme kada dosta mladih odavde odlazi, kada su sela sve manje naseljena, pa i gradovi ako hoćete, ja ovo držim kao jednim velikim okruglim stolom. Tako ću i poruku poslati danas za stolom, da kad kajem okrugli stol, da se svi malo porazmislimo, da porazgovaramo međusobno. Predsjednik mjesne zajednice Donja Skakava Luka Marice zahvalio svima onima koji su imali sluha i razumijevanja da izdvoje sredstva za malofudbalski stadion u Donjoj Skakavi, kao i druge infrastrukturne objekte što je ranije činjeno. Da se izgradi ovako lijepo zdanje u Donjoj Skakavi, i ovo je poruka svima, i ovi koji žive ovdje i oni koji žive van mjesne zajednice Donje Skakave, da računamo s njima. Franiko Josić, župnik u filijalnoj crkvi u Dubravama, čiji patron je sveti apostol Petar i gvardijan samostana u istom mjestu, kaže da svi ovakvi skupovi predstavljaju priliku za duhovno uzdizanje vjernika. Mi danas slavimo svoga zaštitnika, odnosno patrona ove filijalne crkve svetoga Petra, i evo u ovome prvo smo se nahranili, da tako kažem, duhovnom blagodati, i ono što smo u crkvi primili mi prenosimo i na ovaj društveni događaj ovdje, na ovaj, da tako kažem, otvaranje ovoga zdanja, ovog nogometnog igrališta, odnosno ovih tribina. Pored svete mise u katoličkoj crkvi u Donjoj Skakavi i niza drugih sadržaja upriličenim povodom duhovne svečanosti Petrova, za nekoliko stotina prisutnih priređen je i svečani ručak. A u Loparama je danas upriličena i ceremonija uručivanja čekova i potpisivanja ugovora sa nekoliko neformalnih grupa mladih, čije ideje su odobrene u 2018. godini u okviru programa Omladinske banke kroz saradnju sa lokalnim vlastima. Načelnik opštine Rado Savić uručio je danas čekove za dva projekta koji se realizuju na području Lopara. Putem projekta Omladinske banke, čija ukupna vrijednost prelazi cifru od 5700 konvertibilnih maraka. Moram reći da su to veoma interesantni projekti, a u prethodnom periodu fondacija Mozaik opština Lopara i mladi su iskreirali Omladinsku banku, koja je od perioda od 2012. do 2017. godine ovdje realizovala 40 projekata ukupne vrijednosti oko 150.000 maraka. Od tog iznosa 40.000 konvertibilnih maraka je iz lokalnog budžeta, 30.000 konvertibilnih maraka iz fondacije Mozaik, dok su ostala sredstva uspjeli da obezbijede mladi. 80.000 maraka su mladi ljudi uspjeli da organizuju kao doprinos lokalne zajednice, odnosno raznih subjekata koji su podržali projekte mladi kojima su se oni obratili. Tu je veliki broj veoma interesantnih projekata koji doprinose ovoj lokalnoj zajednici, i mi ćemo nastaviti suradnju sa fondacijom Mozaik. Kako je na današnjoj ceremoniji rečeno, ovim sredstvima biće financirana izgradnja biciklističke staze i nabavka fitness opreme. U ovom projektu opština Lopare učestvuje sa 1800 konvertibilnih maraka, fondacija Mozaik sa 1200 konvertibilnih maraka, a doprinos zajednice je 2750 konvertibilnih maraka. Direktor programa Omladinske banke fondacija Mozaik Željko Pauković rekao je da ova fondacija od 2008. godine u saradnji sa 32 opštine u BiH podržava
dala 1735 projekata sa ukupno 6,2 miliona konvertibilnih maraka. Cilj je ovog programa da omogući mladim ljudima da prioritetno u svojim lokalnim zajednicama kroz male društvene projekte riješe probleme i iniciraju rješavanje problema, uređenje prostora, sportskih terena i drugih nekih stvari koje su bitne za mlade ljude širom Bosne i Hercegovine. Kroz ovogodišnje programe biće podržano 350 projekata u BiH. Pauković kaže da je već do danas podržano 154 projekta, ali da uskoro slijedi i drugi javni poziv. I u Loparama ćemo imati i drugi poziv koji će biti otvoren od 5.7. sa raspoloživim fondom od 8150 konvertibilnih maraka. Tako ćemo tokom cijele godine imati priliku i da podržimo mlade ljude kroz program Omladinske banke, kroz našu društvenu online zajednicu Lonac Pro. Autor projekta izgradnje biciklističke staze Nikola Radić rekao je da se ovim projektom planira kupovina 5 bicikala i izgradnja biciklističke staze kako bi svi građani mogli da se više posvete ovom vidu rekreacije. Na sličan način razmišlja i Pero Stević, čiji je projekat nabavka fitness opreme. Cilj nam je da što više mladih uključimo u fizičku aktivnost, da se bave sportom, da ih animiramo i da ih sklonimo sa ulici da budu što više u sportskim salama i sportskim terenima. Pored ovog programa, Fondacija Mozaik ima inkubator društvenih biznisa kojim se daje podrška razvoju preduzetništva kod mladih ljudi. Samo u tom segmentu planirano je da Mozaik podrži 500 takvih projekata širom Bosne i Hercegovine. U okviru projekta zapošljavanja mladih kojeg na nivou Bosne i Hercegovine podržava vlada Švajcarske, u Bijeljini je danas predstavljeno 10 poslovnih ideja iz različitih oblasti privrede. Za realizaciju ideja koje imaju šansu za uspjeh obezbjeđena je financijska podrška neophodna za pokretanje biznisa. U okviru projekta zapošljavanja mladih, 15 polaznika iz Bijeljine pohađalo je od februara do juna ove godine intenzivan program podrške za unapređenje preduzetničkih vještina, razvoj poslovnih modela i izradu biznis planova. U ovom projektu učestvuje i gradska uprava u Bijeljini, koja je krajem 2017. potpisala ugovor o realizaciji JEP inkubatora poslovnih ideja sa vladom Švajcarske, koja i finansira ovaj projekat. Danas je predstavljeno 10 poslovnih ideja s područja ovog grada. Mi se nadamo da će proći stručni panel, te da ćemo nastaviti sarađivati, uključujući financijsku podršku koju pripremamo za njih. Ono što nam je bilo iznimno drago da vidimo je da ima dosta raznolikih ideja. Znači, nisu sve ideje fokusirane samo na jednu industriju, samo proizvodnje ili samo pružanje usluga, nego imamo dosta raznolik miks. Stvar koja nam je bila naročito drago da vidimo, to je da ima i poduhvata koji se mogu svrstati u oblast socijalnog preduzetništva. Za sve one koji budu pozitivno ocjenjeni, JEP inkubator poslovnih ideja obezbijedio je finansijsku podršku neophodnu za registrovanje preduzeća. Naša metodologija ne predviđa jednak iznos za svi u njih. Kroz dosadašnji period inkubacije svi kandidati su pripremili poslovne planove. U tim poslovnim planovima tačno postoji projekt finansijske projekcije, odnosno definisana je potreba koliko kome finansijskih sredstava treba za realizaciju poslovne ideje. Imamo različite pakete, zavisi da li se radi o DO-u, SP-u, veličini poslovnog poduhvata. Jedna od polaznica programa unapređenja preduzetničkih vještina je Irena Bibić, koja se odlučila za proizvodnju i prodaju baby opreme. Ona je oduševljena ovim projektom i smatra da su svi učesnici treninga ovladali određenim poslovnim vještinama. Svaki trening je predstavio jednu oblast i posle svakog tog treninga smo naučili nešto novo. Trening je bio veoma interesantan, kroz neke praktične vježbe smo mogli da vidimo kakve te situacije mogu da nas zadese u našem biznisu. U projekat zapošljavanja mladih putem JEP inkubatora poslovnih ideja uključen je Zavod za zapošljavanje Republike Srpske. U duhu pravoslavnog praznika Vidovdana u Brčanskom domu kulture održano je Vidovdansko veče poezije pod nazivom Zemaljsko je za malena carstvo, a nebesko vavijek i dovijeka. Veče je organizovala recitatorska dramska sekcija i Srpski književni klub Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Brčko. U okviru programa uručene su i prigodne novčane nagrade i diplome za najbolji literarni rad rađen na literarnom konkursu za nagradu profesor Žarko Mijović. Manifestaciju su uveličali hor Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta, etnogrupa Bosiljak i kulturno-umjetničko društvo Ilićka. Sa sinoćne večeri odaslana je poruka da Srbi treba da se ujedine u očuvanju srpske kulture, duhovnosti i književne riječi.
Mogu reći da sam zaista zadovoljan posjetom večeras i publika je prepoznala to što radi Srpsko prosvetno kulturno društvo Prosveta. Naravno, prije svega ovo je jedan veliki praznik za srpski narod, Vidovdan, i kao i svake godine mi se trudimo da obogatimo vidovdanske dane kulture, da učinimo što interesantnijim za širi krug publike, kako i mlađe, tako i starije, a hoću i da pohvalim naše mlađe članove, srednjoškolce koji su učestvovali u također tradicionalnom literarnom konkursu koji organizujemo već dugi niz godina za nagradu Žarko Mijović. Vlada Brčko distrikta razmatrala informaciju pravobranilaštva u toku stečajnog postupka nad DD Novi Bimex. U Brčkom otvoren 17. kamp Civitasa koji je ove godine okupio više od 350 osnovaca i srednjoškolaca iz brojnih opština Bosne i Hercegovine. U Donjoj Skakavi kod Brčkog na upotrebu mladima ovog sela predat malofudbalski stadion vrijedan više od 100.000 konvertibilnih maraka. Poštovani gledalci, ovim smo praktično završili posljednji objektiv u junu. Vidimo se ponovo u ponedjeljak u istom terminu. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Poštovani gledaoci, dobroveče. U većem dijelu Bosne i Hercegovine danas je bilo pretežno do potpuno oblačno uz povremenu kišu i rosolju, te maglu oko rijeka. Od prvih poslijepodnevnih časova bilo je suvo vrijeme uz djelimično raslojavanje oblaka. Popodne su se pljuskovi javljali na sjeveru i istoku. Duvao je slab do umjeren zapadni vjetar, na jugu umjerena bura. Najviše dnevne temperature na području Bosne i Hercegovine kretale su se između 19 i 24 stepena. Posljednjeg junskog dana, kažu meteorolozi, prije podne pretežno do potpuno oblačno, gdje će postati uslovi i za slabu kišu te maglu oko rijeka i po kotlinskim predjelima. Tokom dana će biti sunčanih intervala, ponajviše na jugu. Formirat će se oblaci vertikalnog razvoja koji će davati prolazne pljuskove na istoku i jugoistoku. Razvedravanje stiže u noćnim časovima. Duvaće umjeren do jak vjetar sjevernih smjerova. Bioprognoza će biti nepovoljna za osobe sa srčanim problemima i reumatičare. Tegobe mogu imati osobe koje pate od bolesti respiratornog sistema. A od meteoropatskih reakcija mogu se pojaviti glavobolja i promjenjivo raspoloženje. Jutarnja temperatura između 13 i 18, a najviša dnevne od 22 do 27, u Brčkom oko 26 stepeni. Toliko o vremenskim prilikama. Do novog izvještaja o vremenu, lijep pozdrav i naravno prijatan vikend.